Nakon procedure usvajanja odluke o pristupanju u članstvo udruženja i potpisivanja ugovora, raspisan je javni poziv porodicama sa troje i više dece da se prijave za izdavanje i korišćenje kartice cena minus 3 plus 15. decembra. Zahtjevi se mogu podneti do 31. januara 2023. godine i do sada imamo negde oko 200 podnetih zahteva. Očekujemo do kraja januara da se ovaj broj poveća, odnosno se što veći broj porodica javi u ovom periodu. Inače, one porodice koje ispunjavaju uslove, a nisu se javile dakle, do kraja januara, mogu da se javi nakon ovog perioda, tokom cele 2023. godine i prilikom utvrđivanja prava, dakle, njima će se izraditi i dostaviti kartica po podnetom zahtevu. Bilo bi lepo da se u što većem broju jave porodice sada tokom januara, kako bi u februaru mesecu, 9. februara, Bože zdravlje, dobili kartice na korišćenje i samim tim duži vremenski period tokom ove godine ih koristili. Šta ono što je takođe značajno, dakle, zahtevi se preuzimaju na sajtu grada, a takođe i u uslužnom centru gradske uprave na šalterima društvene brige o deci, uz popunjen uredno obrazac zahteva i data saglasnost na obradu ličnih podataka i očitana lična karta, predaje se u zatvornoj koverti sa naznakom za bonusnu karticu, cena minus za 3 plus, na šalterima društvene brige o deci. Takođe, zbirno rešenje o pravu svih ovih korisnika koji su podneli zahteve i ispunili uslove biće objavljeno na sajtu grada Pirota već početkom februara, a takođe i datum poziv dakle, da ove porodice dođu na preuzimanje kartica će biti isto na zvaničnoj stranici, internet stranici grada Pirota. Šta je ono takođe što je značajno? Dakle, pozivat ćemo korisnike koji su ispunili pravo u slučaju da nisu videli na sajtu grada datum, da gledamo da što veći broj njih dođe. Planirano je da posvećamo organizovanje dodele kartice u sali Doma kulture. Biće to jedan svečan događaj, nadam se i lep. I nadamo se da će zaista, da kažem, ovo sve rezultirati u smislu da će porodice imati od toga benefite, koristi i da će ih koristiti, a svakako se zahvaljujemo svim privrednim subjektima koji su se uključili u realizaciju projekta, oni su iz Pirota, pirotski, gledali smo da budu to naši, ili tako, lokalni privredni subjekti koji su se dakle odazvali ovom pozivu i priključili se ovoj inicijativi i zaista je to jedna lepa stvar i nadamo se i još većem broju privrednih subjekata koji će se uključiti u realizaciju projekta i da svi zajedno doprinesemo jednom, da kažem, da se porodicama sa troje i više deca olakša i poboljša kvalitet života, kako da kažem. Takođe će i ti privredni subjekti biti prosto izreklamirani kroz te kataloge koje će porodice dobiti, a i na sajtu Udruženja pokret za decu 3+.